Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u novu emisiju Lice nacije. Srijeda je veče, pravo vrijeme za zanimljive teme. U ovoj emisiji smo odlučili malo da se odmorimo od politike, mada eto spomenut ćemo politiku u svakom slučaju, ali kako su završene kvalifikacije za svjetsko prvenstvo u fudbalu, to je trenutno najaktuelnija tema o kojoj se stalno priča, pa zato smo i pozvali jednog od najaktuelnijih gostiju, to je čuveni golman željezničara, gospodin Dragan Škrba. Gospodine Škrba, dobrodošli u našu emisiju. Dobro večer i hvala i pozdrav vaši gledalci. Mislim da je pravo vrijeme da malo prekinemo s ovim političkim, teškim temama, evo i u Evropi i Katalonija tema i Brexit i sve, pa eto malo da se prebacimo na sportski plan, jer nekako je sport u posljednje vrijeme u zaplećku, imamo mnogo prilike da gledamo strane fudbalske utakmice, strana takmičenja, naš domaći fudbal, evo samo je u žiži kad su kvalifikacije u pitanju. Pa u pravu ste, vjerovatno je narodu puno više preko glave i politike, pa malo i da evo porazgovaramo i o sportu i kvalifikacijama. Dosta se toga dešavalo što se tiče sporta, međutim, vi znate da kod nas sport je nekako totalno bačen u zaplećak, vrlo, vrlo malo se i priča o sportu, i tako da mi je drago što ćemo večeras evo imati i to razgovor neke tema sporta. Evo za početak sami da napravimo jednu paralelu. Prije nekih desetak godina i klubski fudbal u Bosni i Hercegovini, ali eto i reprezentativni, je imao velike uspjehe. Bila je baš jedna ova komična slika neki dan gdje se nalazi Safet Sušić pa piše kako mislite ni u baraž. Nekako su ljudi bili navikli da je to prvo, drugo mjesto. Očigledno da je došlo do pada forme, ali evo kad se vratimo na klubski fudbal, željezničaru je fala jedna utakmica protiv Newcastle da uđe u grupnu fazu. Sarajevu protiv Kluža također jedna utakmica. I Leo Tarimo pobjede i protiv nekih renomiranih evropskih ekipa. I Slavija je čak pobjedila Alborga na Koševu. Dakle, bilo je nekih uspjeha. U prošloj sezoni smo vidjeli da su u prvom kolu svi klubovi iz Bosne i Hercegovine ispali odmah u prvoj rundi čak kod malteških predstavnika i ove godine slična sudbina. Šta možemo reći, da li je zaista došlo do tolikog pada kvaliteta fudbala u BiH? Pa upravo što kažete, dolazi do pada iz razloga zato što su malo pre na početku emisije rekli da se vrlo malo daje značaja za sport. Sport je, kažemo fudbal, evo pričamo sad o fudbalu, koji je mnogo novca. Međutim, vjerovatno politika opet utiče kroz sve sfere, pa utiče i na fudbal i na sport. Ako se vratimo tu entuzijazam koji je bio tada u to vrijeme što ste rekli, da je Slavija došao u treće, četvrto kolo, da je željezničar fala jedna utakmica da se kvalifikuje, da je evo Zrinski, ne znam, Široki, Leotar. Znači da je u tom momentu su bili ljudi koji su vjerovatno i malo i ono euforično krenuli, radili. Međutim, evo sada je došlo vrijeme da došlo je do zasićenja svega, nema ni tih više ni ljudi koji su malo te ne gurali na svojim leđima. Pa evo, sad imamo situaciju da u prvom kolu ispadamo. Znači, pada i kvalitet, pada, sve pada, ali to je za neku drugu temu. Vjerovatno tu se treba da uključi i politika i novi zakon i o sportu. I ako ne možemo ovako, onda treba da to klubovi budu privatni pa da nađemo neke velike sponzore koji hoće da ulože i da se krene ono od početka. Pa evo upravo o tome, taj zakon o sportu, malo ćemo u drugom dijelu emisije o njemu govoriti. Upravo je dolaskom Tana u Sarajevo, svi su očekivali da će to Sarajevo postati neki evropski klub. Da, i na moje veliko iznenađenje, iako je on vlasnik i u Engleskoj, u čempionšipu jednog tima, i u Belgiji, i još nekoliko timova, ipak je Sarajevo bilo jedini tim s kojim je realno on mogao da prođe u evropska takmičenje i da napravi nešto, jer je puno lakši put kroz Englesku Premier ligu, to su ogromne, to su milijarde koje moraju da se investiraju, čak i samo učešće u Premier ligi je veliki zalogaj. Međutim, eto, ispostavilo se da je opet u prvoj sezoni Sarajevo prodalo i Cimirota i još nekoliko mladih igrača za koje se mislilo da će biti osnova i okosnica tog tima. Pa jeste, evo, mi znamo da se određena sredstva uložio u Sarajevo, međutim, on je uzeo samo jedan sportski dio.
imate drugi dio koji je ovo, tereni, koji tamo infrastruktura, infrastruktura da, koja nije njegova. Znači, ljudi kad ulažu, oni ulažu u kompletnu infrastrukturu, u klub. On nije uložio maltene u klub kompletno, on je jedan samo segment, jedan dio uložio. I bilo je nekih rezultata, možemo reći da nije, upravo smo pomenuli dva, tri igrača koja su otišla, koja su određeni novac klub zaradio i to za naše uslove. Petri Duljević otišao čim je bio. Znači, ne možete samo vidjeti da živite od fudbala kao fudbala, znači morate kompletno da napravite od infrastrukture, da napravite dolomlinski pogon, da to završite sve, to je dug proces. Vjerovatno, evo znamo da je Sarajevo i napravio dole trening kamp, možda jedini u Bosni i Hercegovini, koji je izuzetno dobar i kvalitetan, gdje se ima dva, tri terena, gdje se još radi, tako da onaj, možda u budućnosti, da se pokaže da je to bilo i dobro. Da je bilo dobro, da. Recite mi, evo ove kvalifikacije su prošle, ovako neki opšti utisak o kvalifikacijama, svim gledali smo te evropske utakmice, bilo je i dosta iznenađenja u samim kvalifikacijama. Da li mislite da je kvalitet fudbala možda na nešto višem nivou što je bio ranije ili na nižem? Neki će reći da ova zatvorena igra i da ovi rezultati 1-0-0-0, da to nije nikakav napredak fudbala, da će FIFA morati nešto da poradi malo na zanimljivosti fudbala, nešto slično što su u drugim sportovima što smo imali. Dobro, ovo je veliko tančanje svjetsko prvenstvo, normalno sve ekipe kakvišu. Niko neće ono da odigra, da otvori se pa da maksimalno kažu ono što smo malo prepričali, da izađu, da odigraju 90 minuta. Međutim, sve opet u tim nesretnim bodovima, bodovanja, koliko ćemo bodova, ovi pobjedili, ovi nisu. Kalkulacija kreće sa bodom, da li ćemo osvojiti tri, da li jedan, kako će igrati ovi, kako ne. Međutim, tako je to, dođe do neke situacije gdje se igra, fudbal igra ono zatvoreno, pa šta napravimo u gostima, idemo na kontru, pa ćemo vidjeti šta je desam, bitno je da kući ne izgubimo. Onda tu su razne varijante koje se pripremaju, pravi, tako da nekad gledam utakmicu koja je baš ono dosadna utakmica. Ali eto šta ćemo, to je znači do reprezentacija i možda i tog dana jednostavno ekipu ne ide. Da, nešto se desi. U Evropi smo i navikli da ima dosta kalkulacija u vezi kvalifikacija, da ima dosta tih utakmica, ali mene recimo što je iznenadilo da je u predzadnjom kolu kvalifikacija u Južnoameričkoj zoni, da su tri utakmice završene 0-0, to baš od Južnoamerikanaca nije bilo karakteristično. Da, koji igraju ofanzivan i otvoren fudbal, međutim, evo vidite, to desi se da odigraju tri kola, sve tri ekipe ne riješe. Evo na kraju da taj Chile zadnju utakmicu ne prođe. Chile, to je za mene najfrapantniji recimo rezultat, jer gledajući tu reprezentaciju posljednjih nekih deseta godina, tu generaciju Chilea sa Sanchezom, sa Vidalom, sa Vargasom, dakle malte ne u Južnoj Americi oni nisu imali takmaca, čak i taj Brazil, eto dvije finalne kope su uzeli oba puta, istina rezultat je 0-0 bio u regularnom toku, ali pokazali su jednu čvrstinu. E sad, zalazak te generacije već se pokazalo na Kupu konfederacija otprilike manjkavosti, pa da nema tu. Pa obještavalo se to da će se desiti, već je to ipak, evo što ste nabrali sve te igrače, to su već neki stari igrači koji su godinama, daleko da nisu oni kvalitetni, mnogo kvalitetni igrači. Međutim, dolazi do smjena generacije, a znamo evo sad, pogledajte, svi fudbal igraju. Znači, nije jednostavno, i Chile je nekada možda mogao da ofanzivno svojom igrom, znamo kako igraju za američki fudbal, kako se igra, koliko se oni i koliko vole fudbal. Međutim, evo, dešava se i to da u zadnjoj utakmici ne odigrate kako treba i da i ne kvalifikujete se za Rusiju. Da li upravo možda širina klupe, jer Chile je bio osuđeno nekako na tom turnirskom nivou gdje je tih 11 igrača u pravom fokusu, gdje nije bilo puno izmjena, oni su nekako imali tu kompaktnost. Već je očim Vidal nije igrao ovu utakmicu protiv Brazila, pokazalo se koliko tu imaš upljina u odbrani. Da li je možda ta upravo širina klupe, možda ta bila glavni problem? Normalno da ima tu mnogo utjecaja, ako imate jednog kvalitetnog igrača koji će da uđe i da zamijeni adekvatno, ili vi vršite izmjenu da nešto napravite, a ne vršite izmjenu da ostane isto. Znači upravo to, ta širina klupe mnogo može da odluči jednu utakmicu. Evo, imali smo sad Srbiju sa klupe, je dobila. Tako da svaki trener ili selektor, evo nije bitno, razmišlja sad ovog čuvesti igrača da poboljša igru, vidi gdje je baš tu nije adekvatno, gdje se ne zatvara, gdje škripi, da tu pokuša da sad igračem koji će da uđe da malo i digne nivo igre. Međutim, evo dešava se vjerovatno da ti igrači nisu adekvatno odgovorili u igri. Znači da nema adekvatno igrača. Da, i nisu na vrijeme napravo uspjernu generaciju, jer ta generacija išla vrlo, vrlo malo novih igrača je bilo posljednje 10 godina. I to je tako da uđu igrači koji su mladi, možda nisu još
Mi smo videli da Valdivija ulazi koji je veteran, malo te ne pred kraju utakmice da proba nešto promijeniti. Jeste, tako da onaj, znači nisu još dorasli do toga nivoa da mogu oni sada preokrenu ta rezultat. Evo imate, tako da uđu sad ti iskusni malo igrači koji opet fali, nemaju trke, nema, treba se vratiti, treba istrčati, treba kontru. Tako da onaj, vjerovatno se to i dešavalo u Čileu koji je smjenu nije na vrijeme uradio smjenu generacije. Da li je ovaj, se slična zamka, evo vidjeli smo u reprezentaciji Bosne i Hercegovine otprilike da je takve neke stvari se desile, Spahić je opet igrao do krajnjih granica maltene dok je eto, igrao taj takmičarski fudbal, ali vidimo da nakon Spahića očigledno u odbrani da ima mnogo problema, vidjeli smo da i Begović ta sezona u Čelziju da, u kojoj nije branio da je dovela, jer otprilike bilo je par golova za koje vi kao bivši golman možete reći gdje ima njegove krivice, iako se ne može svaljivati, ali u dvije utakmice protiv Kipra i protiv Belgije prim 7 golova, to zaista se na prvenstvo ne može otići sa takvom jednom odbranom. Pa dobro, mislim da je Begović kvalitetan golman, dobar golman, mislim ne bi bio u Engleskoj da nije kvalitetan golman, ne bi bio u Chelsea. Međutim, ono, normalno je kod golmana, ako ne braniš određeni period, da imaš neku dozu straha posle kad se vraćaš na gol i da imaš, što je normalno. Međutim, kad se vratimo na odbranu, ali ne može ni on sve da odbrani. Dok je Spahić igrao, on je držao cijelu zadnju liniju. I tu je reprezentacija Bosne i Hercegovine mnogo dobila sa njim. Međutim, kad je on otišao, vidite, non stop se mijenja zadnja linija. To je nešto što se ne smije dešavati. To je pogubno. Sjećamo se Milana, što je vremeno Barez igrao do 40. Tako da se uvijek dole traži ta neka dva igrača koja će dole, koji mogu da odigraju. Međutim, dešava se da se povrijede i crveni kartoni, a nema adekvatne zamjene za te određene igrače, za Spahića. Recimo, treba će dugo vremena da se nađe takav igrač koji će da drži dole kompletnu odbranu. Jer on je stup i odbrani koji je dirigovao, jednostavno je bio vođa te odbrane. Sad ga nema i sad je problem. To je isto, možemo sam i Simovićem reći da je možda i ključna njegova uloga u ta koja nije igrao utakmicu protiv Belgije, jer bez organizatora igre bilo je vrlo teško. Pa evo, to se osjetilo odmah, čime mi Simović prestao da igra, vidjeli ste da nema takvog igrača. Znači da nema tog organizatora igre, nema, ne može jednostavno, kogod selektori pokušavaju da ga pronađu, teško. I to se normalno osjeti. U igri tu čekate Pjanića, Džeku, šta će da uradi i ovih dva, tri igrača, počne sa strane. Međutim, a i protivnici ako znaju da igra zavisi od jednog igrača, onda vjerojatno normalno, trojica četvorca su na njemu odmah od početka. Normalno blokiraju tu i gotovo, ne možete ništa. Tako da se to osjetilo u ovim kvalifikacijama, našto zadnje ovo što je BH igrala, da je ogroman problem ta organizator i zadnji čovjek. Kod nas se stalno priča o trenerima, o selektorima, evo vidimo i u klubskom fudbalu najlakše je promijeniti trenera. Ovaj, možda najčudniji detalj se desi upravo u fudbalskom klubu Željezničar, gdje je Vlado Čabić sa 3 pobjede jednim porazom dobio otkaz. Znate kako je kod nas, imate, ne znam, 7, 8, 10 trenera koji se vrte u krug. Ne valja u Želji, valja da Sarajevo, ne valja Sarajevo, valja će za Borac, ne valja u Borac, bit će u Radnik. Da, tu uvijek tih 10 imena. I ti imate 10 koji su tu nešto, pa ako jednom ga smijenite, dva kluba, šta će onda u trećem? Mislim, ne znam šta se dešava, nije mi jasno to, ali nema ništa pred trenera, normalno trebaju da. I treneri imaju ogromne probleme. Kad pogledate određenim klubom, ogromne, nema infrastrukture, nema gdje ljude treniraju, nemaju ništa. Tu su opet smjene, imate 11 igrača, igra, ne znam, 15, ukupno 18 na klupi, od tih 18 sljedeće godine nemate 3 igrača. Znači, to su ugovori. Čak na pola sezone, čim se neko pokaže dobar odmah ovdje. Znači, to su ogromni problemi koji trebaju da klubovi rješavaju, ako su baš vide da je taj momak talenat, da ima nešto na njemu, treba odmah ugovor da potpisuje 3-4 godine, da ulaže u njega, da ga malo istrpe, da. Da li upravo najbolji rezultat u tome zbog toga Zrinski i Široki imaju, zato što oni imaju tu neku dugoročnu politiku gdje igrači baš ostaju godinu ili dvije dana? Pa imaju, vidi se Široki i Brijeg, ja mislim da nisu jedan ili dva igrača sad u ovoj sezoni otišao. Zrinski također i vidite kako igraju. Dok u Želji ode 5 igrača, a dovedu 6. Sarajevo isto tako, nema, teško je, svakom treneru je teško da napravi tim koji igra jedan, ono što kažu, srca na terenu. To su ogromni problemi kod određenih klubova. I imate igrača koji jednostavno neće da istrpe, da bude rezerva, hoće da ide, traži papire. Mislim, tu je nekakav odnos koji nekada nije bio. Nema više osjećaja pripadnosti klubu što je nekada bio. Jer u vaše vrijeme, ja se sjećam u Željezničaru, ta pripadnost Željezničaru je bila nekad i važnija od nekih ugovora i odlaska. Mi smo po 5 godina potpisivali ugovore. 5, 6, jer nam se vojska nije pikala.
Tako da nismo, potpišeš ugovor i čekaš svoju šansu. I normalno kad dobiješ šansu da iskoristiš. I nekad i odigraš dobro, i igraš, kontinuitet, utajnica, ne znam, možda pol sezonu, pa džaba osim kaže na klupu. Što da se ponovo izbori, da. Da, njegove glavi nije ono što je on zamislio. Tako da nije bilo neke ljute, nije čekalo se. I tada je u želji bila smjena generacija, pa smo i mi mlađi postepeno ulazili. Prvo, ja mislim da je Meša debitovao, pa posle Vlado Čaprić, Balja, pa ja, pa i Šabanađović onda došao. Šabanađović, pa ne znam, Mihajlovića iz Foče, iz Sutjeske, pa dole Škoro, ne znam. Ta na moja generacija, znači svi su mi tu negdje bili u juniorima i čekali smo svoju šansu i priliku. Na kraju smo je svi dočekali i svi smo iskoristili tu. E da krenemo malo kroz kvalifikacije, pa ćemo se vratiti ovom domaćem fudbalu u drugom dijelu emisije, da krenemo grupe da izanaliziramo. Dakle, evo prva grupa, Francuska, Švedska, Holandija. Do posljednje utakmice, evo, Švedska i Holandija su imali isti broj bodova, odlučila je gol razlika. Ja mislim da je ovo nakon, koliko se ja sjećam, sigurno 10-15 godina da Holandija neće učestvovati na jednom velikom svjetskom takmičenju. Pa i ja, kako sjećam, i ovo u zadnje vrijeme na svakom takmičenju na evropskim svjetskim prvenstvima je bila. Međutim, evo, malo pre smo pričali o toj smjeni generacija i vjerovatno je to da Holandija, ako se sjetim unazad, igrači po 35, 32, 33 godine su igrali, evo došlo Niko vrijeme. Niko ne smije da im kaže da više nisu na svjetskom. Evo došlo je vrijeme da ono sami sebi kažu dosta. Ali tu postoje evo, tri selektora koje se mijenjaju posljednjih 15 godina. To su Gus Hiddink, Dick Advokat i oni su non stop nekako pa u rotaciji. Pa to je to. Znači, ja sam kažem, imate te trenere, te selektore koji su tu i evo, oni su maksimalno ti, u stvari to su njihovi igrači koji su oni selektirali još prije 10 godina, recimo 15. Ali ne može, dolazi do drugih igrača, dolaze bolji igrači, brži igrači, drugačije malo i taktike i sve. Tako da Holandija, vjerovatno, evo, imali smo priliku da čujemo i selektora gdje pokušao da će u narednom periodu tražiti mlađe igrače i da za sljedeće evropsko prvenstvo i svjetsko da će biti sigurni učesnici. Evo, Francuska je bila prva u grupi, međutim, kiks protiv Luksemburga, tri kola prije kraja ugrozio je njihov uopšte odlazak na samo prvenstvo. Vidjeli smo i na evropskom prvenstvu na kom su bili domaćini u tom finalu, izgubili su i finale, bilo je mnogo problema. Ipak se čini da Francuskoj, pored velike baze koje imaju igrača po cijelom svijetu i vrlo kvalitetni, da fali možda neki pravi organizator, vidimo pa je tu dobar, daje kvalitet, ali nije to kvalitet Zidana otprilike koji je nekada. Upravo sam to htio da kažem, nema Zidana, nema organizatora igre, sve to opet pokušava se na, sve se svodi na neke trku, neku. Znači, nema toga igrača koji će da stane... Lucidnosti. Možda bi Ribery, možda se ponovo mogao vratiti. Da okrene stranu, da gurne loptu u prostor, da stane malo da pogleda, da organizuje napad, organizuje. Nema vođe, evo ono, upravo što smo malo pregovorili. Ali evo, upet su... Možda malo veliko razočarenje ovih kvalifikacija je bjeloruska reprezentacija koja je čak iza Luksemburga na ove tabeli bila. U Bjelorusiji imamo stalno Bate Borisov igra non stop tu ligu prvaka. Ima tu neka baza igrača, ali eto čudno je da reprezentativno nikad nisu ništa napravili. Pa tačno, ne znam ni ja ovdje. Pravo kažem šta je tu problem i šta se dešava. Ali šteta, mislim da imate... Možda nema motiva igranja za reprezentaciju. Ne znam što je problem. Bugarska, eto nju, možemo 4 pobjede, 5 poraza, jedan neriješen rezultat. Dakle, Bugari nikako poslije Stojičkova, Lečkova i generacije ne mogu da se vrate. Uvijek su neka plutajuća mina koja može biti veliko iznenađenje, ali... Nema Balakova, nema Balakova, da. Stare generacije, ali... Pa oni nekako, ono svaki put pokušavaju nešto da naprave sa tvojim novim ekipom i mnogo vidjet će, ne znam koliko igrača promijene u toku kvalifikacija. Možda i to je jedan od problema njihovi koji svake kvalifikacije su ne pozovu neki drugi igrači. Druga grupa, dakle grupa B, Portugal, Švajcarska, do posljednje utakmice, do posljednjeg duela, dakle 9 suvih pobjede, jedni i drugi poraz u međusobnim duelima, ipak je Portugal nekako uspio ove kvalifikacije, što ranije nije bio slučaj, uvijek su imali problema u kvalifikacijama, ali evo ovaj put su prvi u grupi. Pa ne, uvijek je bio u baražu. Imao je sreći, jel da? Ali evo, dobili su Švicarsku u Portugalu, jel, 2-0, tako da su uspjeli da budu direktno sa kvalifikom. Međutim, Portugal ima jednu kvalitetu i dobru ekipu, tako da mislim da je zasluženo. I žrijebanje grupe, evo kad pogledamo grupu sa Portugalom i Švajcarskom, se nalaze i Mađarska koja je isti negdje igrala evropsko prvenstvo, ali to nije neka krema. Farska ostrva, Latvija, Andora, to je
malo su čudni kriteriji kako izlaze reprezentacije po grupama. Pa ja ne znam, onda je tu isto, evo imate dva favorita koji u startu su bili, tako da su i završili te dvije reprezentacije. Pa to je vjerojatno po onom žijevu. FIFA je imala ranije kriterije, ne znam da li je to i dan danas, eto to nisam uspio da nađem, da su oni gledali isključivo kvalifikacije plasmana svjetskim prvenstvima, da nisu u obzir ulazili, uzimali evropske kvalifikacije i UEFA rating. Tako da to malo čudno onda dolazi da neke reprezentacije po tim FIFA-inim pravilima svake 4 godine imaju drugačiji rejting nego po UEFA. Pa dobro, oni mijenjaju to non stop i tako je. Zato i dolazimo do takvih evo, reprezentacija koje su i priznate reprezentacija sada UEFA i FIFA, Gibraltara i ne znam drugih reprezentacija koje su... Pa da li, ove grupe evropske za kvalifikacije su nekad imali po 4 ili 5 timove, a sad imaju svi po 6. Po 6. Pa imat ćete u narednom periodu, ne znam koliko, ja mislim na jednom evropskom prvenstvu da će biti 13 gradova domaćin, se zvat Liga nacije, pa od Lige nacije imat ćete ne znam koliko klubova, nešto. Pa ko probude... Koliko će to napraviti opet opterećenje na ovaj, inače zgusnut kalendar, pošto više malte ne ni srijeda nema, ne postoji ni jedna slobodna u kalendaru. Pa dobro, to je interes FIFA UEFA da što više sutanjica igraju. Ali opterećenje na igrače, na vrhunske će pa, biti puno vrlo, veće. Vrlo, vrlo malo ko gleda više na igraču, interes samo je ajmo marketing, novac i to je to. Evo treća grupa, grupa C, Njemačka suvereno, to je ono što se svake kvalifikacije malo te ne dešava, 10 utakmica, 10 pobjeda, gol razlika 43-4, dakle najviše golova daju, najmanje primaju, prosto nevjerovatno. Mada evo i u ovoj grupi, ova grupa je bila puno jača, tu smo imali Sjevernu Irsku koja će ići u baraž, Češku i Norvešku, to su ipak velesile neke evropske. Pa dok je jeste, dok je bilo recimo Češka, Slovačka, znali smo da igra i strašno, dok je bila jedna država, dobro sad su razvojne. Češka uvijek ima kvalitetne igrača, mislim da je i tu je opet ono što kamo približna grupa bila. Ali eto, nisu uspjeli, ja mislim da su u zadnjoj utakmici, prezadnjoj izgubili sve one nade. Jeste, to je bio... I zauzeli su treću poziciju. Sjeverna Irska nakon evropskog prvenstva pokazalo se da to nije više slučajnost, da zapravo pa to je sa Islandom postoji jedan evropski brend. Jeste, pa evo imate Island, sami evo što kažete, od 300 i nešto hiljada stanovnika, budu prvi, malo te ne, sve su utakmice dobro. Tako i Sjeverna Irska, imaju određen kvalitet, imaju dobre igrače, vidite gdje se njihovi igrači igraju u velikim klubovima. Da, pošto zbog blizina Premier lige i većina igrača, ako ne igra baš i u Premier lige, ali igra u Championship, koji također vrlo jako tako da oni onaj, imaju selektora dobroga koji je to sve fino spakovao, upakovao. I što je interesantno, to više nije igra nabacivanja na koju smo navikli od Iraca, nego Sjeverna Irska već igra po zemlji. Za razliku od Republike Irske koja još uvijek malo baštini ta, ali Sjeverna Irska igra malo i po zemlji, ima tu dosta tehnike, odbrana prilično čvrsta, nije im lako dati go. Pa vidjeli ste koliko su igrači odbrane, svi malo ne po 2 metra, da su jaki igrači, kaže i oni dosta igrača igra van ili igra ih i to sad, znači nema više nabijanja lopte, ovo igraju do noge lagano, pa što im i uspjeva na kraju krajeva i prvi su tu, tako da. Grupa D, eto upravo grupa kojom ćemo malo posvetiti više vremena, Srbija, Irska, Wales, Austrija, Gruzija i Moldavija, ovo prosto nevjerovatna grupa kad se vide dosta tih srednjih reprezentacija, dakle nema onih tipičnih outsidera i ta Moldavija je znala često da pomrsi nekome račune, evo vidimo Gruziju, bodove u Gruziji nije lako odnijeti, ja ne znam da je neko Gruziju baš nadigrao na gostujućem terenu, Austrija, to vidjeli smo, vrlo nezgodna, Wales i Irska, obje su reprezentacije učestvovali na evropskom prvenstvu, dakle možda najizjednačenija grupa. Ali bez izrazitog favorita i ovdje je malo čudno da nije bilo neke izrazito jake reprezentacije ove evropske. Pa nekako sve su iste, otprilike reprezentacije tu koje su po toj grupi. Znači od starta je bila izjednačena i grupa i rezultati. Kad smo ono, evo, pričali ko je bio favorit u početku, opet se nekako, hajde, nije Srbija i šta znam, Irska i Velsa, čak smo i Austrija, i kad gledate pojedinačno ovako... Pa Vels ima nekako po evropskim standardima, mislim, najbolju ulogu. Najbolju ulogu, jesu. Tako da se otprilike razmišljao da tu mogu bude Vels i Srbija. Međutim, Vels nije uspio, vidimo i sami. Sa 5 nerješenih nisu uspjeli. Da. Nekako lako su to shvatili. Bale nije igrao dosta utakmica od Bale-a, tamo sve zavisi. Ja bio povrijeđen, tako da nije ni to. Pa to malo propije se vraća na konstata tu priču ko je vođa u timu, ko se zna, čim ne igra, on ne igra, nema rezultata. Mislim, ima, ali nije to. Otprilike, ja vam kažem da smo mi, recimo, u tom momentu, svi smo razmišljali, Wales i Srbija da imaju najviše šanse da se kvalifikuju. Međutim, evo, upala je tu
Znači, Austrija koja je pobjedila Srbiju na kraju krajeva i pa smo imali određenih problema gdje je zadnje kolo protiv Gruzije odlučilo da, ko će da ode. Ovdje je odlučujuća utakmica u kvalifikacijama za prvo mjesto očigledno bila utakmica Irska-Srbija. Gdje je Srbija tu odigrala. Gdje je taj gol bio presudan, ispostavit će se za kvalifikacije. Jer ja ne znam da Irska gubi, to je jedini poraz, ja mislim, u prošlim kvalifikacijama i pretprošlim 10 godina da Irci nisu poraženi na svom pa ja mislim da je to prva utakmica koju iz kuće izgubili. Ali imate, recimo, evo i Srbija, ponovo se vraćam na Austriju gdje smo svi mislili, hajde evo Srbija će lagano da dobije tu, međutim vidjeli smo da je izgubi 2-0 vrlo lako. Šta je tu najveći problem u igri Srbije? U zadnje dvije utakmice vidjeli smo da je to bilo veliko, pa da je velika patnja bila. Vidjeli smo da u odbrani mnogo toga škripi, maltene svaka kontra Austrije bila izgledna prilika, čak da nije Golman Stojković bio na gol, tu bi rezultat bio katastrofa. Sigurno katastrofalan, ali takvom igrom na svjetskom prvenstvu očigledno gdje dolaze puno pripremljenije ekipe, to bi bilo recimo katastrofalan scenarij. Pa ja mislim da je tu problem bio taj vezni red koji imate Matića, dole Tadić je slabo igrao, tu se pogubili malo. I vidite, zadnja linija maltene iznese i zadnji igrač iznese loptu na 20 metara do gola. Je li to možda kod Muslina problem što je Muslin forsirao da i Kolarov i Ivanović idu da centriraju lopte, da idu u napad, da ipak su to igrači u godinama koji ne mogu baš cijelu utakmicu da se vraćaju? Pa mi vjerujte da je moguće i to da je jedan dio koji je uzrokovao da se loše odigra. Vi imate, zamislite, konstantno ponavljanje po bokovima da idu igrači da trče 90 minuta. Normalno i mlađi igrači ne mogu da izdrže, ne ovo. Mada je vjerojatno očekivao na iskustvo njih dvojice da će probati da se ubace jednom, dva put po boku, tri puta, da unutra vjerojatno je trebao neko tu da zatvara koje nije. Sad mi ne znam, ima on je novu taktiku doveo kad je preuzeo prezentaciju. Tako ne znamo ko je trebao tu, ako Kolarov vode, ko je trebao da dođe da mu zatvara. E tu možda je to škripalo, u tom momentu taj igrač nije zatvorio i vidjeli ste na par situacija kontri koje se dešavale da nije bilo Stojkovića, boga mi bilo bi veći rezultat. E, predlažem da pogledamo i reklame pa ćemo se vratiti u studiju. Poštovani gledajci, evo nas ponovo u studiju, OSM televizija i Prima mreža. Naš gost Dragan Škrba, legendarni golman željezničara iz svih selekcija reprezentacije, čak i za selekciju mislim da ste branili par puta, ali ste bili, ako ne i kapiten, jel ove juniorske reprezentacije? Pa bio sam kapiten omladinske i juniorske reprezentacije, U21, tada je omladinska. Evo, stali smo kod Srbije. Srbija je nakon osvajanja ove kadetske reprezentacije svjetskog prvenstva prebacila neke od tih igrača u 21 i vidimo da je zabilježila 3 pobjede u tim kvalifikacijama do 21. godine. Međutim, da li bi bilo vrijeme možda za podmlađivanje za neke od tih igrača da možda i nastupe na svjetskom prvenstvu? Vidjeli smo i Belgiju da i tu igraju i tinejdžeri od 18-19 godina. Vidjeli smo i neke druge reprezentacije. Sjetimo se, recimo, Mike Loven je zaigrao sa 17 godina, da ne kažemo Maradoni nekim velikim igračima. Da li bi možda bila prilika da na svjetskom prvenstvu neki od njih i zaigraju? Pa vjerovatno će neki 2-3 igrača, 4 možda maksimalno, da će biti priključeni A selekciji. Što je za očekivati, jer ipak U21 reprezentacija Srbije ima dobri stoješnji kvalitetnih igrača. Evo vidjeli smo, evo kažete, 3 pobjede su zastupne, 9 bodova. Dobili su sad Rusiju 3-2 u Novom Sadu. Gledao sam tu utakmicu, imao sam priliku gdje su odigrali fenomenalno. Znači, stvarno ima kvalitetnih, dobrih igrača i Srbija za budućnost sve treba da razmišlja, samo treba da na vrijeme priključi određen broj tih igrača. Da, da bar kostur tima da pređe, da ne dođe do rasparčavanja, jer ako budu po raznim selekcijama, to će biti održivo. Onda će biti, jest, održivo će biti. Ali ja se nadam da će to vjerovatno već za sad za Rusiju, svjetskom prvenstvu najmanje 2-3 igrača biti priključeno.
Evo da pređemo dalje, pa ćemo se vratiti malo kasnije na svjetsko prvenstvo, da pređemo po grupama. Poljska, Danska, Crna Gora, Rumunija, također jedna Armenija, također jedna nevjerovatna grupa da toliko jakih reprezentacija uđe za razliku od ovog gore Farskih ostrva, Latvije, Andore. Poljska je tu suvereno prošla kroz kvalifikacije i prosto je nevjerovatno da jedna takva reprezentacija kao što je Poljska i kad je bila domaćin evropskog prvenstva da ne uspije da prođe grupu i uz Blaščikovskog i Levandovskog i to su nevjerovatni igrači, nevjerovatne kvalitete, ali uvijek im fali taj nešto kao možda reprezentaciji bivše Jugoslavije fali taj zadnji korak, taj prolaza grupe, taj neki penal što je, ne znam, Mijatović pucao protiv Holandije, uvijek im fali taj. Uvijek malo nedostaje sreće tu. Recimo, meni je žao Crne Gore tu, koja je izuzetno dobro startovala bila i u zadnje dvije utakmice izgubila sve šanse. A što se tiče Poljaka, mi znamo da oni imaju, evo, na sami se nabrali te određene igrače koji su u Evropi tada i u svijetu harali, bili dobri igrači. I uvijek su tu negdje. Uzmeći obzir da su Klose, recimo i Podolski i također Poljaci, da su igrali za Njemačku i da su bili prvaci svijeta. I kad pogledate sve to, onda kažete da nešto ili nema sreće ili ne znam šta. Da li može organizacija? Da li je to možda to slovenski? Možda, lako ćemo, kako slovenski narod i šest kažu. Pobjedimo jednu pa sutra ono lako. Je vrlo možda i to, ne znam. Mislim, ali je strašno dobra ekipa. Od Bonjeka nije postao neki organizator. Vidjeli smo s Bonjekom su bili treći, meni se čini, na prvenstvu u Španiji. To je bilo to polufinale gdje su Italijana izgubili. Ali od tada oni nisu neki uspjeh imali. Da li možda sad je organizator? Da li možda Blaščikovski je već, recimo, u godinama, da li možda tu fali isto organizator, da li je možda tu taj problem za velike neke mečeve? Evo, grupu su prošli bez ikakvih problema. Pa moguće, moguće. Ali ipak 14 golova primjenih malo bode oči u 10 utakmica, to je malo previše za neku ozbiljnu reprezentaciju. Pa jeste, ali evo, ja opet kažem, mislim, evo, sami smo evo konstatovali da su sve pobjedili, malo te ne da su pobjedili prvi u svojoj grupi. Ali sve zavisi opet u kojoj grupi. Imate vi reprezentacija koja jedna drugoj ne leži. Isto kao kad igrate, ne znam, negdje u jednostavno taj dan ne možete, jednostavno, mislim, to je nekako čudno. Evo, ja sam imao priliku kroz svoju karijeru da igram neke utakmice u Novom Sadu protiv Vojvodine na tom terenu, iznađe onaj, jednostavno... Već ne bi sad bio najteži, najnezgodniji. Nezgodan ti, jednostavno ti ne odgovara nešto. A bilo je tih, ne znam, Rijeka ima, je bila nezgodna, da, Skopje je bila nezgodna. Ne govorim, tako i to, imate neki, ne znam, nekakav, šta znam, neku istoriju tamo kad pogledate, pa i nabrajaju statistički, nije pobjedila reprezentaciju, obu reprezentaciju, ne znam, 5-10 godina i igraju tuta i ne mogu opet da je pobjede. Znači, je nešto... Pa upravo sa Čileom, nikad u Brazilu nisu pobjedili. Da, eto, tako da nešto postoji. Tu je Rumunija možda najneprijatnije iznenađenje, Rumuni, pa možemo reći eto iz Armeniju i tog Mikitarijana, bila je tu jedna generacija Armenije koja je u prošlim kvalifikacijama prijetila čak da uđe možda i u baraž i direktno se plasira, ali evo ovdje su sa samo 7 bodova, Rumunija također 13 bodova na sredini, Rumuni tradicionalno imaju dosta dobrih igrača, tu meni je stvarno, iz TU-a uvijek učestvuje u evropskim takmičenjima. Ima strašne dobre klubove u Rumuniji, ali nekako da izađu iz toga, da se negdje kvalifikuju, da budu negdje na svjetskom prvenstvu, da neki malo bolji rezultat, uvijek su tu negdje na pragu. I on također Baraža, od Amerike, od Hadžija i Radočoja, nema Lunga, golma. Da. Još te branio i za Univerzitet u svoje vremeno. Grupa F, Engleska, nakon dugog niza godina je uspjela da se plasira bez problema. Za Englesu uvijek neke scene bile vezane. Sjećamo se onog Beckhamovog gola protiv Grčke u posljednjoj rundi kvalifikacije u zaustavnom vremenu. Sjećamo se Hrvatske kako ih izbacila sa takmičenja, ali evo ovaj put su uspjeli. Samo 3 primljena gola, 18 datih i to u grupi koja je možda jedna od najjačih bila sa Slovenijom, Slovačkom i Škotskom. Škotska prosto nevjerovatno u posljednjoj utakmici gdje je morala da pobjedi Sloveniju koja je već bila eliminisana 2-2. I to je Škote izbacilo iz baraža. Škotima također uvijek fali to nešto pa malo. Ja sam tu navijao za Sloveniju, pošto je Katanec veliki moj prijatelj, Srećko. Malo iznenađuje da su Slovenci izgubili tu utakmicu od Engleza u zaustavnom vremenu. Oni su inače dobijali utakmicu u zaustavnom. Dobijali u zaustavnom vremenu. Pa ako se sjetimo Srbija, Slovenija, pa čak i Rusiju kad su izbacili. Da, jeste sve to nakladno 92. treća minuta bila. Ja sam očekivao da bi tu mogla Slovenija, međutim, evo što kažete sami, desi se i ti rezultati da izgubite u nadoknadi vremena i jednostavno
nemaš više vremena. To možda taktiziranje nekad... Pa moguće i to, moguće. A možda se i vrati sudbina da se... Sudbina nekad ste tamo dali, pa se nekad i vratio. Kad se najmanje nadate, onda dobijete gol. Ali očigledno da je Srećko Katanec za Sloveniju čovjek koji donosi preporod. Jer uvijek kad je on vodio reprezentaciju, to je imalo neki oblik i znalo se rezultati. Pa jeste, ima. Srećko je dobar trener, dobar selektor, to što se i pokazivalo kroz te sve utakmice koje on vodio reprezentaciju. Znači, malo sreće im je dostavilo pa da uđu u baraž. Ili čak možda smo mogli biti prvi da je, mislim, protiv Engleza, koga su prvu utakmicu izgubili. Jer su oni, ja mislim da su u toku utakmičenja smijenili trenera. Jeste, nije Srećko preuzeo, ja posao. Jeste, da je jednu utakmicu samo izgubio. Tako da, onaj, ako vidimo da Slovenija ima isto dobru ekipu, ako vidimo jednog oblaka golmana koji je po meni jedan od boljih maltene na svijetu, u Evropi sigurno. Tako da, samo malo sreće im je dostajalo da prvo, a Englezi kao Englezi nikad im se ne znaju, vidite i sami nekad. Pa da li ovo možda sad došlo malo i vrijeme, pošto ima tu dosta novih, dosta mladih igrača i igrača koji su i nosioci igre u svojim timovima, da Engleska možda konačno nešto i napravi, jer poznata je ona tradicija da kad odu sa ostrva, sa svjetskih takmičenja, svjetska i evropska, da ona ne napravi nikakav rezultat. Pa dobro, ako znamo da u Engleskoj mnogo stranaca igra i ovo, onda vjerovatno je sada i malo i smjena tih, obe što smo pričamo, tih smjena, ono to potenciramo, to smjena generacija, da su dosta u domaćih klubama igra domaćih igrača i normalno se odmah to odražava na reprezentaciju i to je vjerojatno to. Što se tiče, tu druga ekipa u grupi je Slovačka i Slovačka, nažalost, kao najlošija druga reprezentacija neće ići ni u baraž, što je možda veliko iznenađenje jer Slovaci su u svim kvalifikacijama pokazivali to, pogotovo ova generacija sad koja je opet malo na zalasku sa Hamšikom. Šta reći, da li je to možda i kraj, da li će morati u Slovačkoj da ide se u renoviranje tima? Pa to je do njihovog saveza, jer vjerovatno će on najbolje da analiziraju i da vide šta im je raditi. Šteta što Slovačka nije prošla dalje, iako su drugi, znači da je igrao se u toj grupi, baš igrao se čvrst futbal, da se igralo dosta neriješenih rezultata, čim je malo... Pa da, tu oni su za bod ostali ispred Švedske, Sjeverne Irske, Grčke, Irske. Tako da 4 pobjede i 4 poraza, ipak 4 poraza su očigledno previše. Kako i 3 poraza su izgleda. Ma ne smijete ni 3, ni... Znači možete imati maksimalno, ja mislim, 1-2 poraza ako hoćete... Dobro, je Švedska odšla sa 3 u baraž, ali to je specifična opet situacija tu u grupi, imaju 6 pobjeda ipak. Idemo na sljedeću grupu, Španija, Italija, eto Španija i Italija su našli u istoj grupi, to je malo iznenađenje. Italija je nekako kad je vidjela da neće moći poslije te utakmice kada su izgubili od Španije u Španiji, poslije toga su nekako predali, olako su shvatili ove posljednje dvije utakmice, znali su da im baraž ne može doći u pitanje. Italija naravno će biti najveći favorit ovoga baraža. Šta reći u toj grupi, Španija je na prošlom svjetskom prvenstvu naletila na Čile i Čile je nekako lagano dobio tu utakmicu sa 2-0, to je bila. Međutim, Čileanci su to predstavili u svojoj zemlji, ja sam gledao neke inserte. Recimo, interesantna je bila jedna reklama u kojoj su čuveni rudari koji su izvučeni poslije mjesec dana u Čileu, poslije zemljotresa, koji su rekli za tu utakmicu ovo je najveća stvar poslije našeg spasavanja. To je bio nacionalni jedan ponos za Čile. Malo pre smo pričali da Čile, da ljudi žive za fudbal. A što se tiče Španije i Španiju, mislim, nekad ne možete podcijeniti, neće, oni stvarno igraju kvalitetan fudbal, imaju strašni igrač, imaju veliki izbor igrača, tako da onaj... Ali osim svjetskog prvenstva u Južnoj Africi, taj reprezentativni fudbal, on su teško prolazili grupu na nekim prvenstvima. Pa jesu, pa kao malo prespominjete Čile gdje je Maltene izbacio, ne znam koliko, četvrtfinale finale, prvu. Ne, to je u grupi, on nisu grupu prošli. Da, grupu prošli, to vam kažem, grupi nisu prošli. Pa čak je bila ona grupa, ja se sjećam sa Morientesom, kad su igrali, pa kad ih je Slovenija i Švajcarska, kad su u toj grupi na gol razliku prošli. Dakle, uvijek je neko veliki problem, iako je to reprezentacija... Pa prilike znamo da kako i Španija igra, i svi selektori znaju da i Španci malo te ne igraju kao Real, Barcelona i sve to. Da tu ostaju prilike, nosioci igre i... Ti igrači iz ti velikih klubova, otprilike se zna kako će nastupiti, kako će igrati. Tako da i selektori drugih reprezentacija znaju šta i tako postavi taktiku i vjerovatno teško i mogu da odigraju to, da odigraju tika taka i na svjetskom i na evropskom i domaćem futbalu. Normalno da će neko da vidi gdje to, gdje su najtanji i da tu... proba da zadrži ih. U ovoj grupi možda malo iznenađenje, slab plasman Makedonije.
nakon uspjeha Vardara možda se očekivalo više, nakon te mlade selekcije koja je pružala dobre igre, možda se očekivalo malo više od Makedonije, ali nekako, eto i Albanija koja je bila na Evropskom prvenstvu i koja je pružala također dobre igre, možda su nekako demoralisani svi bili kad su vidjeli Španiju i Italiju u svojoj grupi, pa i nisu ozbiljno ni shvatili kvalifikaciju. Pa dobro, nisu ni mogli, realno su ljudi vjerovatno shvatili da ne mogu Španiju i Italiju dobiti. Tako da su ono odigrali, što kažu, ono za sebe, pa šta bude. Tu je jedan Izrael koji je tradicionalno svima nezgodan, 4 pobjede, 6 poraza, ali nisu se plasirali nikad ni na jedno značajnije takmičenje. Međutim, nije lako osvojiti bodove Izrael ni u kom slučaju. Pa kako da rečeš, evo, Izrael, znam, vrlo malo reprezentacija osvojilo bodove. Oni redovno imaju ekipu u evropskim takmičenjima. Uvijek je neko od njih, jedno, dvije ekipe koje su, možda ne dođu u Ligu Evrope ili... Vidjeli smo čak Golman Rajković koji je branio sad u Izraelu. Makavi, tako da imate dosta i naših odavde igrača, ali mnogo, mnogo nezgodna ekipa. Evo, dolazimo i do H grupe sa Bosnom i Hercegovinom. Tu je očigledno ključna utakmica bila na Kipru. Poraz na Kipru je odredio nekako sudbinu. Vaditi se protiv Belgije koja ima 43-6 gol razliku, to je veoma teško. Belgijanci konačno opet nakon jednog vremena pauze nekih 10 godina. Znamo da su oni na svjetskim prvenstvima dolazili vrlo često do polufinala 80-ih, 90-ih godina. Sa Enzom Schiffom generacija, sa Kuhlmannsom, sa Golmanom Pfaffom. To je bila najozbiljnija i možda se evo ponavlja opet ta priča, pa, da Belgijanci ponovo dolaze na te stazi. Oni, vidite, strašni igrači imaju. Oni, ja mislim da su jedna od najjačih selekcija u Europi, što se bi to cijena pokazalo, vidite kolika je gorazka i šta su radili. A što se tiče Bosne i Hercegovine, upravo tema, ja mislim da su oni od Grčke. Dole smo im napravili ogromne kiksove, nije bilo ni sreće i ovdje dođete. Da i ovdje 0-0 sa Grčkom. 0-0 odigrate, znači gdje su najbitniji bodovi. Odigrate se slabo, ode se na Kipar dole, ovo posutanjice, dešavanje s Grčkom. Sve to utiče na ekipu, vjerujte. Odmah se tu ja pritisak javnosti, odmah je to i dođete dole na Kipar koji imate vodstvo 2-0, šta se dešava, da izgubite 3-2 za poluvrijeme, gdje Kipar otvoreno krene, malo iz usreće, malo ovo i dobije utakmicu. I normalno da zadnju utakmicu protiv Belgije nismo imali šta ni očekivati tu, kako. Imate jednu Belgiju koja ode u Grčku, dobije hladno Grčku 2-1. Može li se reći šta za savez, jer evo po medijima se vrlo često spominje taj teren na Grbavici, da je to bila katastrofa. Da li se možda tome je moralo malo ozbiljnije prići, baš eto zbog prezentacije, ali možda i zbog same igre na terenu? Pa Grbavica, ja mislim da je u budućoj reprezentaciji trebala igrati na Grbavici, nešto sam ja i... Nešto se tiče fudbalske atmosfere i blizine publike, to u svakom slučaju, ali možda se terenu moralo prići malo bolje. Ali šta znamo, ja koliko ima informacija da je dosta toga i urađeno pred ovu utakmicu. Međutim, bilo je vrlo malo vremena da se buse mijenjao, trava se mijenjala, reflektori, da se tu malo nešto to ušminkalo. Ali evo, desilo se za 24 sata, koliko 48 sati, malo ne kiša pada. A sve je bilo još to friško, tako da niko nije očekivao da će biti takav teren. Tako da onaj u budući mora savjet da razmišlja, nije samo Zenica, mislim svaka čast Zenice kao Zenice u fudbalskom gradu, to stoji, ali morate imati alternativu. Gdje nikada nisu pravili se alternativa nikakva. I bilo je Koševo nešto malo i to je to. Znači u budućnosti mora, ako hoće fudbalski savez i ako hoće da se igra fudbal i ako hoće da se nešto napravi u budućnosti, mora se razmišljati o nekom nacionalnom stadionu koji će biti stadion gdje će igrati reprezentacija, ne može ovako. Mislim, ja ne znam, evo koliko godina se sve priča, bit će ovo, bit će ono, a ništa na kraju ne bude. Neke silne pare tu možda i dođu i prođu, a ništa se ne uradi. Mada urađeno je u Zenice, koliko znam da je dosta novca uloženo u stadion Čelika i gore kamp. Ali nije to. Znači, evo, imate situaciju gdje možete odigrati jednu utakmicu, morate za mjesec dana da pripremite drugi teren, i u problemu. I u problemu, velikom problemu i koji možda košta vas, evo, kvalifikacija na svjetsko prvenstvo. Šta možemo reći o selektoru Baždareviću? Nekako to selektorsko mjesto BH reprezentacije je vrlo nezahvalno, to je neki vruć krompir koji niko ne želi da preuzme u trenutku kad je ono upražnjeno. Mehmet Baždarević je prihvatio te uloge, to je izgledalo, eto, nekako nakon onih uspjeha Zavrteta Sušića teško je ponoviti taj uspjeh. Svi su očekivali ponovo plasman. Došlo je do smjene generacija, odlaska Misimovića koji je očigledno bio ključni igrač reprezentacije. Eto, do zadnje utakmice, malte ne, do predzadnje utakmice je bila šansa neka za plasman. Koliko je možda
neiskustvo Mehmeda Baždarevića na toj velikoj sceni doprinijelo upravo tom porazu od Kipra koji se ispostavio može kao ključni? Pa, vidite, tema nije selektor krije samo tu. Tu masu još stvari ima. Meša kao Meša je, mislim da je čovjek je došao u situaciju da nema maltene koje igrače. Imate, malo pre smo pričali o zadnjoj liniji. Svaka utajnica maltene mora je tražiti novog igrača. Da, to je veliki problem. Imate Pjanića kojeg ne igra, odlučujući utajnica. Povrijeđa. Znači, nije samo selektor kriv. Tu treba malo faktor srednje. Malo i drugi ljudi tu su krivi. Okolo. Koji samo sad šute, neće da kažu. Uvijek je najlakše istupiti samo selektora i reći da na jednog čovjeka. Pa ne imate, što je normalno, evo Kipar se desio, pa se desio, izgubili smo, šta nije, 2-0 se izgubilo, nije nikakav problem. Idemo dalje. Ali, evo. Šta mislite, da li bi trebalo dati gospodinu Baždareviću još jednu priliku, pošto kod nas je najlakše sjeći knezova izvršiti pa dovesti nekog drugog ko će opet ispočetka svedenja. Mi smo takvi, ja sam to osjetio na svoje koži. Mi, ako smo odavde, mi smo najveći problem. Kad dođe čovjek sa strane, kod nas on je Bog. Prema tome, kod nas je to tako od davno još. Zašto ne ostaviti? I Baždarević ako treba, treba ga ostaviti. Zašto da ne? Dati čovjeku šansu da napravi novu generaciju, da se uradi nešto. Mi sad, da koga dovedemo? Ko da dođe? Koga dovedu? Ko? O teško bi, neko karijeriste možda iz inostranstva došao neko ozbiljan koji pravi reprezentaciju. 100.000. Vidjeli smo šta je Srbija uradila sa dovođenjem Javjera Klementa. I ništa nije napravila. I niko apsolutno ništa nije. Tako da onaj, zašto ne, zašto da jednom da kaže se javnosti da to je to, to je to, to je to, da se otvore neke karte, da se otvore, da se kaže istina. Se malo neki drugi ljudi uđu u savez. Ja mislim da u jedini savez je nema nijednog fudbalera. Da, to je prosto nevjerovatno ovdje. Sve neki ljudi, časti ljudima, sportskim radnicima, ali nije to to. Razumijete to? Ja, mi vidimo u svim futbalskim savezima, eto i ovih reprezentacija, da su od Platinije, da su sve bivši futbaleri na čelu. Gledate, evo, u Srbije krenite, Miloševića, Mrkele, ne znam koji još gore, Krstajića, sve sto imena poznato u Evropi. U Njemačku uvijek Beckenbauer, Rummenigge, Uli i Hennes, uvijek su tu na... Sve ovdje kod nas se začavilo, zatvorilo i najlakše udri po selektoru, udri po igračima. Stavite ljudi malo da vidimo šire, malo da se otvore karti, da kažemo da, ovo valja, ovo ne valja, ovo hoćemo, ovo nećemo. Mi samo preko medija ne valja Meša, ne valja Džeko, ne valja ne znam dole ko. Pa nema ko nije bio na tapetu. Nema Begović. Sjećamo se još Salih Amđića dok je igrao, on je bio dežurna tema po medijima koji je čovjek prvak Evrope. I tako da mi je neka specifični mentalitet. Da li se mogla napraviti ono nešto što je pokušao i bivši selektor, osim bivše države, da li se napraviti možda neko udruženje tih trenera, bivših igrača, koji bi onda imali neki uticaj ili koji bi mogli ili da lobira ili da svojim medijskim angažovanjem malo je to pomogli? Ja koliko znam sam imao udruženje sudija, mislim. Da ne postoji ni udruženje prvoligaša, ni udruženje trenera. Sam imao udruženje sudija. Dakle, tu bi trebala neka inicijativa da neko pokrije. Koji sjedi u Fudbalskom savezu, vrata do vrata. Mislim, sve je malo čudno, ali vjerovatno to je mlad savez, valjda će biti vremena da neke stvari predaju. A ko vama treba podnijeti inicijativu ispred tih trenera? Da li to moraju 2-3 trenera da sjednu ovako pa da pokušaju oni urati ili neka institucija da to urati? Pa ja mislim, evo imate problem, sindikat kad je se organizovali sindikat fudbalera i trenera. Mislim da je to sad zaživilo nešto. I imam ljude koji tu rade, imaju određenih problema. Nekom nije interes da se to pravi, vjerujte. Tako da je ovo... Znači, to je taj lobby koji je zauzeo svoje funkcije, on ne želi da imaju konkurenciju. Šta će rad ako bude... Čim će se baviti? Šta ako dođe sutra, kažu, ne znam, udruženje prvoligaša da se napravi premijer lige, nije bitno da kažu ti ljudi, mi ih predlažemo. Šta će taj izvršni odbor da reći? Ne možete, jel? Kako? Pa vidjeli smo u prošlom vremenu što je Fudbalski savez, kako smo se brkali po svijetu. Tako tu treba, mislim, korijeniti. Evo, Pape odrede na svjetsko prvenstvo, slučajno dođe čovjek, udri, ne valja Pape, ne valja. Čovjek odradio sve što je trebao da odradi. I dočekaju ga na nož, zašto ovo, zašto ono, kako. Mislim da su ostavili čovjeka, evo, odveo je na svjetsko prvenstvo. Normalno se dešava Pape. Ne može se uvijek biti. Vidjeli smo i s Brazilom što se dešavalo na prošlom vremenu. Pa momentu, evo, prošla je na svjetsko prvenstvo, peta, šesta, koja je bila. Ali, mislim, treba istrpiti, treba dati ljudima šansu, treba to da se dokaže. Mislim, ne mogu da vjerujem da čovjek odveo ekipu na svjetsko prvenstvo, vratio se, počeo ne valja.
Odmah ne valja. Odmah ne valja, dajte drugog, dovedite nekoga da nije samo odavdje. A onda je teško očekivati da neko uzme vruć krompir kad vidi kako se prošli proveo da bi preuzeo. Evo, posljednja grupa u evropskim kvalifikacijama, vjerovatno najjača grupa, Island, Hrvatska, Ukrajina, Turska, Finska i Kosovo. Osim Kosova, svi su tu, sve su tu reprezentacije, čak i Finska koja je osvojila samo 9 bodova, ali vrlo teško je bilo igrati sa Finskom. Vidjeli smo da je Hrvatska u predzadnjem kolu izgubila bod na svom terenu. Naročito je, recimo, tu Islandu najveći problem je predstavlja otprilike Finska u ovoj grupi, to je taj neki lokalni derbi. Hrvatska je svoju izglednu situaciju, dakle prvo mjesto u 3 kola pred kraja, dovela u pitanje lošim rezultatom prije svega protiv Finske, ali i protiv Turske u gostima, i onda je morala da se vadi u Ukrajini, ali tu se pokazao zaista kvalitet reprezentacije. Da, dobra ekipa i da dobiju 2-0 i da bude u baražu, što mislim da će vjerovatno... Pa po ovom izgledu baraže, eto, možda tu Švajcarska, Italija, ali Hrvatska je vjerovatno možda i najbolja reprezentacija od svih. I najkvalitetnija, vidimo da su odigrali protiv Ukrajine, dobro, imate jednu utlonicu koju odlučuje vam o sudbini. I baš pokažu se... Međutim, u Hrvatskoj je slična situacija kao kod nas, po medijima i selektor Čačić se provlačio dugo i njima niko ne odgovara, ni Kovač koji je vodio reprezentaciju pa je odveo na svjetsko prvenstvo. Uvijek je problem to. Pa to ja kažem, to je ta mentalitet. Mi ne volimo niko da je naš, samo daje nas sa strane, onda je on dobar, mi ćemo ga tapšati, a rezultati su onda u nekom drugom planu. Evo, ja bi tu Island izvojio koji, evo, kažem, koliko smo rekli, tu isto je nešto hiljada stanovnika, ima i ljudi odigraju pripravku, je prvi u grupu. Ali to je interesantno kako oni pristupaju utakmicama i kako se tu vidi borba i kako se vidi disciplina u toj reprezentaciji Islanda od prve do zadnje minute, bez obzira na rezultat. To je... Da, ali to je to kompaktnost ekipe i tim. Kažemo tim, to je tim koji izađe na teren i nije bitno da li je Hrvatska, da li je Turska, imaju cilj. I oni grabe kad stiglu i idu, igraju 90 minuta, spremna ekipa, maksimalno odgovorna i normalno da se, evo, na kraju su prvi. Tu je interesantno da se mi iz Islanda ne znamo nekog specijalnog igrača, ima sad i Bjornarsson i Sigurdsson, igraju po Evropi, ali evo, slično kao u Danskoj. U Danskoj sada pitate nekog prosječnog poznavaca fudbala, neće vam znati reći nekog od igrača Danske, od Bentnera, recimo, nema, ali Danska je ponovo u baražu, oni nekako ostvaruju taj Skandinav, također i Švedska nakon Ibrahimovića, tu je teško. Teško je to, onaj nekako taj skandinavski fudbal je specifičan fudbal. To je kolektiv, čvrsto, baš. Kolektiv, baš kolektivno igraju i čvrsto igraju. I oni znaju, svi ko naigrao protiv Danske i uvijek ono, nekad... Dakle, i kad su najgoriji, kad po plasmanu se ne bi reklo da je moguće, oni se plasiraju. Evo da obiđemo pred kraj, jer mislili smo da obiđemo i ove druge kontinente. Prvo ćemo krenuti iz možda najvećeg iznenađenja ovih kvalifikacija, grupe CONCACAF, gdje su u finalnoj fazi. Ja sam čak u jednoj od prethodnih emisija govorio kako su tih 5 faza išlo, pa ko nastupa u prvoj fazi, to su ona neka ostrva egzotična. Ali eto, 6 reprezentacija, Meksiko suvereno, dakle 6 pobjeda, 3 neriješena i poraz, 21 bod, Kostarika, Panama, Honduras ide u baraž, ali na najveće iznenađenje od 86. godine Sjedinjene Američke Države neće učestvovati nakon posljednjeg poraza od Trinidada i Tobaga, znači neće učestvovati. Sjedinjene Države su bile vrlo ozbiljan protivnik na posljednja 3-4 svjetska prvenstva. Vidjeli smo da je ta reprezentacija i u Južnoj Americi u svim tim kvalifikacijama igrala vrlo dobro, čak i na prvenstvima, mnogo igrača po Evropi. Ali evo, šta se sada desilo u ovim kvalifikacijama, da se od jedne utakmice sve zavisi i eto da od outsidera u posljednjem kolu Trinidada i Tobaga ispadnu? Pa to je ono što kažete, možda, mislim, svi igraju fudbal, ja opet ponavljam. Iole malo, ako se opustiš, gotov si. Znači, vjerovatno Amerika nešto škripi i tu kod njih, samo organizaciju, samo sastav. Nakon Klinsmana smo vidjeli dosta turbulencija. Turbulencija nema više, tako da i tu neka, mislim da i kod njih je došlo do neke male smjene radosti, neki novi igrači došli, novi selektori, vjerovatno je to i uticalo na sve. I moraš pripremiti ekipu baš adekvatno da za to i to takmičanje. Evo da se vratimo malo još na Južnu Ameriku. Dakle, u Južnoj Americi na prvom mjestu je Brazil. Konačno su Brazilci počeli da igraju kako se očekuje od njih. Nakon onog katastrofalnog polufinala protiv Amerike dugo su se tražili, ali su našli reprezentaciju. Vidjeli smo Jesusa mladog da je zaigrao sa Neymarom, da je to totalno drugačija sad reprezentacija. Malo i golova primaju, čvrsta i zadnja linija. Nema više puno eksperimentisanja.
Urugvaj također na drugom mjestu, prilično suvereno, mada i tu se pitalo, bilo je tu nekih neriješenih rezultata. Na kraju je Argentina bila treća, iako je bila šesta prije ovog zadnjeg kola. Ta jedna utakmica je odlučila. Messi je zaigrao baš kada je trebalo. Ima onu stigmu neku da nije nikad ništa osvojio sa reprezentacijom Argentine. Da li će uspjeti da je pobjedi? Kolumbija je također tu, iako je to možda... Po imenima, kad se pogleda, možda i najjača reprezentacija iz Južne Amerike, ali ona dosta problema imala. Primala je dosta nekih jeftinih golova u tim kvalifikacijama. Na početku je imala dosta problema. Evo, kako je odmicalo, ona neki taj srednji dio koji su odigrali dvije utakmice, napravili su neki rezultate. Međutim, došao opet do pada nekog, ali eto, uspjeli su da... Nekak taj ofanzivan futbal dovede do toga da škripi od zada. Peru se plasirao u baraž, to je možda eto veliko iznenađenje jer Peru je dosta tavori u ovim kvalifikacijama i za mene najveće iznenađenje ovaj Ekvador koji je pružao prilično dobre igre, ima tu dosta igrača, ali oni nikako nisu uspjeli da se izbore za neki, čak nisu imali ni šanse u ovim kvalifikacijama, dosta dugo su tavori na samom dugu. Pa u zadnje vrijeme, ja ne znam, imali ih negdje ono na velikim takmičenjima, uvijek negdje su tu blizu, budu i jednu, dvije utakmice i nestanu. Tako da i sama evo, tabela govori svemu tome gdje kako, ali... Paragvaj također do posljednje kola imao neke šanse. Vidjeli smo taj preokret čuveni koji su napravili 5 minuta u predzadnjem kolu i sami sebi otvorili nekako put. Oni nekako od Čilavera još uvijek bila simpatična reprezentacija koju su svi gledali, neobično su igrali. Ali nekako ovim kvalifikacijama zadnjim imaju veliki problem baš u defanzivi. Sjećamo se svoje vremeno dok je igrao taj Akunja u zadnjoj liniji Čilaver da je to bila nesalomiva odbrana, maltene najteže im je bilo dati. Pa to je, ja vam kažem, malo prevodno, non stop potencijalno im pričamo tu. Teško je naći tu zadnju liniju da funkcionira kao sistema 4-4-2 ili 3-5, ne znam, jedan. Morate imati strašne igrače koji se moraju da poznavaju, koji moraju u momentu kada je opsada da naprave, znači moraju biti tu igrana, maltene do perfekcije da je dovedete. A čim imate dole dva igrača, jedno koji strči tu nešto, normalno je da će doći i da će primiti golove koji nikada do tada nisu primali. Jer ne mora biti ta zadnja linija da je uigrana. To je bilo to, eto, prošli smo kroz sve kvalifikacije. Nadam se da su naši gledalci uspjeli da dobiju zanimljive komentare, da vide analizu. Prošli smo malo i kroz naš domaći futbal. Nadam se da ćemo imati prilike još da razgovaramo o našem klubskom futbalu, jer očigledno, evo vidimo i sa posljednjim rezultatima iz regiona, i Vardar, i Zvijezda, i Partizan, i Rijeka igraju ta evropska takmičenja. Nešto se malo kao i pokrenulo regionalno. Ono kad je Bosna i Hercegovina imala kvalitetne klubske ekipe, onda u regionu nisu imali, sad se desilo malo suprotno, kod nas je opao kvalitet, ali nadamo se da je to prolazno i da će se nešto... Pa ja se nadam da će biti to prolazno i da će u narednom periodu malo više se obrati pažnje na fudbal i ozbiljnije, tako da neće možda 5-6 trenera biti trener u svim ekipama, bit će malo i drugih. Evo, nadamo se da će i mediji povedeni ovom našom emisijom i dati malo više prostora, da će se o fudbalu ozbiljnije razgovarati, a ne samo tabloidno kako je to trenutno situacija. Tako je. Hvala vam velika još jednom na gostovanju, nadam se da ćemo imati priliku ponovo da vas ugostimo i ovo i u drugim emisijama. Hvala vama, poštovani gledalci, hvala velika na pažnji, na pravom ste mjestu, ne mijenjajte kanal OSM Televizije i Prima Mreža. Prijatno i doviđenje.